Muzikom se upoznajemo. Muzikom govorimo. Muzikom osjećamo i poručujemo. Muzikom se razumemo i prepoznajemo. Čuvamo i volimo jedni druge. Muzikom živimo. Nekad glasno, a nekad tiho. Nekada stidljivo, a nekada vrlo pompezno. Ponekad i sami postajemo muzika. A večeras, večeras smo sa muzikom na ti. Jer slavimo i notama gostimo, obučeni u talenat koji 68 godina diše kroz muziku. Večeras smo sa muzikom na ti. Dame i gospodo, dragi roditelji, dragi učenici, svi namerno ili pak slučajno prisutni, dobrodošli na rođendanski koncert Valjevske muzičke škole. Poklanjamo vam svečanu muziku naših malih i velikih ansambala, orkestara i horova, svih naših instrumenata, pa i onih najsavršenijih glasova. Muziciramo u bojama klasike, filma, nacije i života. Grlimo se sa umetnošću i pripovedamo kroz emociju. Jer baš večeras smo sa muzikom na ti. Za početak, četiri lica kamernog zvuka u intonaciji filma, elegantne klasike i temperamentnog latino-vatrometa. Imaćete priliku da čujete muziku iz dobrog starog mjuzikla Moje pesme, moji snovi, u aranžmanu profesora Dražena Kujundžića, a izvodi ga za vas trio Zvrčak. Dve flautistkinje, Ana Burmaz i Dunja Burmaz, mladi gospodin Viktor Perić za klavirom, a trio je su pripremili profesorka Slobodanka Vasiljević-Ljujić i profesor Ivan Mitrović. Nakon toga moćete da čujete Lefevrovu kompoziciju Koncertni duo, koju će za vas izvesti Dušan Pavlović i Dimitrije Mihajlović, obojica na klarinetima. Duo je pripremio profesor Đorđe Marinković. Večeras ne možemo izostaviti ni Astora Piazzolu, pa ćemo njegov Oblivion u izvođenju Kudačkog kvarteta, dve violinistkinje, Tine Petrović i Anke Stošić, violistkinje Anđele Stojanović, violončelistkinje Tijane Pavlović, imati priliku da čujete, a ovaj kvartet je za vas pripremila profesorka Milena Martinov-Stojković. I za kraj prvog bloka moći ćete da čujete kompoziciju Eviva Espanja Leo Kaerca u izvođenju ansambla Harmonika koji je pripremio profesor Sreten Nedić. Uživajte! Thank you.
se svira i posebno diše kada se motivi nacije i folklora isprepliću sa prostranstvom muzike u nama. Blisko i iskričavo, toplo i lično. Kada note zazvuče radošću najlepših i najsvetijih praznika ili vikenda na selu i zamirišu na šljivu i cvet jabuke u proleće. Večeras smo na ti sa nacionalnom tradicijom i nasleđem, koje će za nekoliko trenutaka na ovoj sceni oživeti mladi interpretatori naše škole. Za početak ćete čuti ljubavne pesme iz Vladičinog Hana u izvođenju učenika srpskog tradicionalnog pevanja koje predvode solisti Anđela Vasiljević i Stefan Milić, a sve ovo pripremila je profesorka Milena Urošević. Zatim ćete čuti jednu veoma lepu vlašku narodnu pesmu Mandram ja u aranžmanu Ilije Rajkovića, a nju će izvesti hor osnovne muzičke škole pod dirigentskom palicom profesorke Božane Divac i uz klavirsku pratnju profesorke Jelene Mirković. I za kraj ovog bloka moći ćete da čujete jevrejsku narodnu pesmu Havana Gila u izvođenju etno sekcije Srednje muzičke škole koju takođe predvodi profesorka Milena Urošević. Uživajte! Oh!
znači i odnos duboke istine. A jedna od velikih istina umetnosti 20. i 21. veka jeste da dobar film neizostavno prati i dobra muzika. Od samog rađanja filmska umetnost je bez nje nezamisliva. U eri nemog filma muzika je imala ključnu ulogu u prenošenju ekspresije, iako vrlo često nije pratila pokretne slike. Vremenom, filmska muzika je evoluirala, naročito od pojave prvog zvučnog filma Jazz pevač iz 1927. godine. Ove večeri imamo priliku da uživamo u vrlo bliskom susretu sa muzikom nekih od kultnih ostvarenja sedme umetnosti. Upravo zato i nestvarno filmski zvuče. Teodora Radović sopran, Milica Mićić sopran, Petar Uskoković tenor u pratnji Tine Petrović na violini i klavirskoj pratnji profesora Bojana Veličkovića, koji je ujedno i pripremio ovaj ansambl za izvođenje muzike iz filma Kum, kompozitora Nina Rote. Sljedeće što ćete moći da čujete jeste argentinski tango Poruna Cabeza, Carlosa Gardela. Sigurno se sećate čuvenog filma Miris žene i one još čuvenije scene tanga. Za vas će večeras ovu kompoziciju izvesti Budački kvartet. Violinista Milivoj Jovanović, violinistkinja Anastasija Radovanović, viola Lenka Vuković i violončelo Anđelina Nikolić. Ovaj kvartet pripremila je profesorka Milena Martinov-Stojković. I za kraj ovog bloka ne možemo izostaviti ni flaute. Kompoziciju Maja i Ana Clarka za vas će izvesti Marija Obradović i Kristina Stepanović u klavirskoj pratnji Andrije Tanaskovića. Ovaj trio pripremio je profesor Đorđe Marinković. Oh,
Maki! Umetnost počiva na igri. Ona je kolevka kreativnosti kroz sve epohe. Dečija, mladalačka, buntovnička, igra sanjara i idealista, igra ratnika i boraca za neki svakako lepši i razigraniji svet. Igralo se, igra se i igraće se. Uz lutku, loptu, jurku, žmurku, pozorište i ples, još dugo, dugo do novih maštanja svetova i snova. Do neke nove stvarnosti sa čovekom koji će biti igre dostojniji. Sa nama su večeras na ti i divno se igraju i dve sjajne mlade gitaristkinje, Anđela Mišić i Anđela Dragić, Anđelka Dragić. Ovaj duo pripremio je profesor Dragan Nikolić, a imat ćete priliku da čujete kompoziciju Tiko Tiko, kompozitora Abroa. Potom ćete imati priliku da čujete i kompoziciju japanskog pijaniste i kompozitora Hirume pod nazivom River Flows in You, a zatim i kompoziciju Bela Ćao u izvođenju profesora Slavice Rajevac i Andrije Tanaskovića. I za sam kraj, jedno vrlo, vrlo moćno i upečatljivo izvođenje koje ćete svakako pamtiti, kao i sva prethodna. Kompozicija Ramina Đavadija, muzika iz čuvene serije Igra prestola i kompozicije Kiše Kastamera i uvodna tema Igre prestola. Izvešće je kamerni gudački orkestar Feniks i gudački orkestar osnovne muzičke škole. Takođe uz klavirsku pratnju Andrije Tanaskovića. Ovim ansamblom diriguje profesor magistar Snežana Stevanović. Uživaj! Yeah.
Thank you.
pomalo, kroz vreme, kroz umetnost, kroz istoriju, kroz saznanje i lepotu, sa muzikom na ti, stigli smo i do završetka našeg 68. rođendana. Umesto 68 rođendanskih svećica, sija baš toliko izvođača magijom slavljeničke muzike. Servirali su nam slatke note sa ukusom nostalgije, romantike, hrabrosti, srčanosti i zrelosti za jedno lepše vreme, gde ćemo jedni uz druge i jedni za druge, muzikom blagosloveni i ozdravljeni, obraz uz obraz, uvek biti na jednom snažnom i intonativno čistom ti. Za kraj ćete imati priliku da čujete kompoziciju Aleksandra Sedlara Domaći medli u izvođenju devojačkog hora Srednje muzičke škole i budačkog orkestra Feniks. Klavirska pratnja i ovoga puta mladi gospodin Andrija Tanasković. Sve ovo za vas su pripremile profesorke Snežana Stevanović i profesorka Milica Stepanović Babamilkić, koja ujedno i diriguje ovim ansamblom. Dragi publikume, hvala vam na podršci, hvala na pažnji i veri u ono lepo što punih 68 godina raste u Valjevskoj muzičkoj školi. Za sam kraj, uživajte i živeli!